Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Pratite Infoblok i Eko televizije. Ja sam Boris Šuman, a ovo su vesti koje su obeležile dan. Siva ekonomija, rad na crno, slaba naplata potraživanja, drakonske kazne i kontrole su najčešći problemi privrednika u regionu, pokazalo istraživanje Regionalne privredne komore. U toku su završni radovi na preseljenju i otvaranju objekta Subotičkog turističko-informativnog centra. Za javnu upotrebu petardi i ostalih pirotehničkih sredstava, osim novčane, predviđena i zatvorska kazna do 60 dana. Većina Subotičana još uvek nije odlučila gde će proslaviti najluđu noć. Cena dočeka u kafićima između 2 i 6 hiljada dinara. Problemi oko 7.000 preduzetnika u regionu su manje više isti. Muče ih siva ekonomija, rad na crno, slaba naplata potraživanja, drakonske kazne i kontrole i nedostatak posla. Ovo su rezultati koji su dobijeni na osnovu ankete Regionalne privredne komore Subotica kako bi se utvrdilo stanje i uslovi rada u opštim udruženjima preduzetnika u regiji, koja treba da obave osnovnu funkciju, pomoć u radu preduzetnika. Na današnjoj sednici odbora Zajednice udruženja privatnih preduzetnika Regionalne privredne komore Subotica razmatrano je stanje i uslovi rada u opštim udruženjima preduzetnika u regiji krajem 2010. godine. U regiji danas uz 4600 malih i srednjih preduzeća posluje i 7000 preduzetnika. Po rečima predsednika odbora za preduzetništvo Todomira Bandobranskog, svi oni u poslednje vreme imaju veoma slabu saradnju sa velikim sistemima na koje su najčešće oslonjeni kao dobavljači. Veoma malo kooperacije imaju sa preduzetnicima. Ne kažem da nismo spremni preduzetnici da ponudimo svoju proizvodnju, ali i u velikim preduzećima se to uglavnom rešava na taj način što se proširuje proizvodnja i gleda se da bude što jeftinije. Preduzetnici u regionu okupljeni su u 6 opštih udruženja preduzetnika. Regionalna privredna komora Subotica anketirala je njihove predstavnike o problemima u njihovom radu, na osnovu čega je urađena analiza. Finansije su loše, izdržavaju se od članarina bez pouzdanih sistema naplate, informatika je zastarela, kadrovska struktura bi se mogla popraviti. Saradnja sa lokalnim samoupravama je dobra, ali je ne prati finansijska podrška. Od svih, jedino Subotičko udruženje ima svoje prostorije. U analizi se zaključuje da su opšti problemi preduzetnika manje više isti. Najveći problem je siva ekonomija, rad na crno, nemogućnost obezbeđenja finansijskih sredstava, slaba naplata potraživanja, nedostatak poslova, nažalost i rad inspekcijskih organa i kazne. Tako da su to momenti koji ovako su ujedinili preduzetnike. Mi sad pokušavamo da nekim, ajde da kažemo, rešenjima danas, pa posle preko upravnog odbora, pokušamo pomoći tim udruženjima. Ali je činjenica da oni dobar deo rešenja moraju sami da reše, dobar deo problema. Mala i srednja preduzeća i preduzetnici po podacima komore zapošljavaju pojedinačno do 10 ljudi, a u strukturi privrede regiona zauzimaju čak 99,64%. Razlog je krajnje jednostavan. U 6 opština i gradova regiona posluje 35 velikih preduzeća. Propao je i četvrti pokušaj prodaje industrije mesa 29. novembar iz Subotice. Agencija za privatizaciju nakon jučerašnjeg javnog nadmetanja proglasila je javno nadmetanje za prodaju stečajnog dužnika kao pravnog lica neuspešnim jer nije bilo zainteresovanih kupaca. Početna cena iznosila je nešto više od 530 miliona dinara, a na prodaju su bili ponuđeni industrijski kompleks u Subotici, kompleks sa silosima, mešaonom stočne hrane i pomoćnim objektima u Horgošu, objekti u malim pijacama kao i maloprodajni objekti u Subotici, Bačkoj Topoli, Paliću i Čantaviru, kao i mašine, postrojenja i oprema uz potraživanja i prava preduzeća. Agencija za privatizaciju do sada je objavljivala 3 tendera za prodaju kapitala preduzeća, a u aprilu 2008. tender je proglašen uspešnim. Međutim, kupac nije obezbedio bankarsku garanciju, tako da je ugovor raskinut u junu iste godine. Nakon toga, u maju prošle godine, preduzeće je zbog stanja u kojem se nalazi otišlo u stečaj. Tromesečna očekivanja privrednika u novembru najniža su u tekućoj godini, pokazali su rezultati ankete Ekonomskog instituta. Inflaciona očekivanja su porasla, pa se rekordnih 81,5% firmi izjasnilo da očekuje rast cena svojih inputa u naredna 3 meseca, uz 37,3% firmi koje očekuju rast cena svojih gotovih proizvoda u istom periodu.
Prosečno korišćenje proizvodnih kapaciteta u privatnom sektoru ukazuje na slabiji oporavak privrede. Za prvih 11 mjeseci ove godine iznosilo je 61,7%. U novembru se ponovo relativno visok procenat firmi, 15,2%, izjasnio da im je najveći problem u poslovanju nedostatak rezervnih delova i repromaterijala iz uvoza. Osim toga, zabeležen je ne samo pesimizam po pitanju očekivanih stranih i domaćih investicija, nego i rast rizika u poslovanju u naredna tri mjeseca, zaključuju ekonomisti. Odbornička grupa Demokratskog saveza vojvođanskih Mađara smatra da je nedopustivo da se troškovi održavanja festivala Desire pokrivaju isključivo iz sredstava predviđenih za mađarsku kulturu. Nažalost, ideju da ova situacija ostane nepromijenjena i u sljedećoj godini podržavaju i nadležni Nacionalnog saveta Mađarske nacionalne manjine. Po mišljenju odborničke grupe DSVMA, troškove održavanja festivala u budućnosti bi trebalo da snose sve nacionalne zajednice srazmjerno. Polazeći od ideje načelnosti, odbornička grupa DSVMA insistira na tome da se načelo srazmjernog snošenja troškova u potpunosti ostvari, od faze pripreme budžeta pa sve do donošenja odluke o budžetu za 2011. godinu od strane Skupštine grada Subotica. A za nedjelju dana Turistički informativni centar Subotice bit će na novoj adresi. U toku su završni radovi na preseljenju i otvaranju objekta. Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja u okviru projekta za subvencije u turizmu za Subotički TIC izdvojio je 3 miliona dinara. Izvođač radova bila je firma Express Service. Mi smo u onom drugom prostoru bili samo privremeno dok nismo dobili naše prostorije. Ono su prostorije Gradskog muzeja, a mi smo sada dobili ovo kao opštinska služba, jel tako, dobili smo ove prostorije i tu ćemo od sada biti i Turistički informativni centar i Turistička organizacija grada Subotice. Turistička organizacija Subotice, pored Beograda, je jedina u jugoistočnoj Evropi koja radi projekat Gritersa. Kako teče projekat? Naravno da ima zainteresovanih Subotičana. Ja moram napomenuti da je prvi deo obuke već završen. Dakle, u nedjelju 5. decembra je bio prvi taj takozvani tehnički deo obuke, gde su naših otprilike 15 sugrađana koji su izabrani da budu griteri prošli kroz teorijsku obuku, a za nedjelju 12. decembra je zakazano drugi deo obuke, onda ćemo se malo prošetati sa njima po gradu i upoznati ih kako stvari to izgleda biti turistički vodič i oni će imati jednu simulaciju dočeka turista i pričat će sve ono što će stvari pričati njima kada nakon nove godine budemo započeli sa primanjem turista. Šta Subotica tokom zime može da ponudi turistima? Pa mnogo toga. Dakle, iako će biti hladno vreme, dakle, naše muzej radi, gradska kuća radi, može da se uđe, može da se obiđe, Rehal palata može da se obiđe, Subotica je lepa i po kiši i po snegu, je li tako? Tako da, bit će tu mnogo zanimljivih stvari i ja se zaista nadam ćemo od sredine januara već imati prve goste koje će naši griteri da ugoste. Radovi na izgradnji severnog kraka koridora 10 od Horgoša do Novog Sada trebalo bi po ugovoru da budu završeni do 1. februara, a ministar za infrastrukturu Milutin Mrkonjić u više navrata je obećavao i do kraja decembra. Međutim, kišovito vreme proteklih dana usporilo je izgradnju, a neimare ne ohrabruje ni vremenska prognoza po kojoj se očekuje sneg, piše Novosadski dnevnik. Direktor građevinske firme Planum, koja je jedan od izvođača radova, Ratomir Todorović, kaže da na deonici koju grade ima 170 radnika, svi se trude da urade što je moguće više, međutim zbog kiše nisu mogli da dođu do pozajmišta peska, a i dalje je prisutan problem sa nedovoljnim količinama tucanika. Javili su se i problemi na izgradnji Y kraka kao dela koridora 10, odnosno obilaznice oko Subotice prema graničnom prelazu Kelebija, za koji se tvrdi da postoji samo idejni, ali ne i glavni projekat. Trasi puta smeta dalekovod, dok je tender raspisan za pogrešnu stranu puta. U preduzeću Koridor 10 o ovome za sada ne žele da govore, a u Borovica Transportu, firmi kojoj je dodeljen ovaj posao, zauzeti su rešavanjem problema. Nadležni tvrde da treba povećati visinu visokonaponskog dalekovoda od 400 kV, koji je deo panevropske energetske mreže, da bi između provodnika i autoputa bio zakonski propisan razmak, a to je posao Elektromreže Srbije, navodi Dnevnik.
Subotička policija lišila je slobode 37-godišnjeg Zorana G. iz Subotice zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivična dela neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Zbog postojanja osnova sumnje da nabavlja i prodaje marihuanu, policija je izvršila pretres stana Zorana G., gde je pronađeno 72,9 grama marihuane, dve digitalne vage i gasni pištolj. Zoran G. će uz odgovarajuću krivičnu prijavu biti priveden istražnom sudu Višeg suda u Subotici. Juče u autobusu švedskih registarskih oznaka otkrivena je pošiljka sa 2790 tableta leka diazepam od 5 mg na graničnom prelazu Horgoš. Vozači RT i GT, državljani Republike Srbije, su carinicima prijavili da se u prtljagu nalazi i nekoliko torbi sa primljenim pošiljkama. U jednoj od navedenih torbi, u kutiji od bombonjera i kutiji za društvene igre, bio je sakriven pomenuti lek. Radi se o sedativu do kojeg je u inostranstvu nemoguće doći bez recepta. Biće pokrenut prekršajni postupak, piše u saopštenju Uprave carina. A na graničnom prelazu Horgoš sprečen je i šverc starih kovanica koje više nisu u opticaju. Carinici su u saradnji sa pograničnom policijom na graničnom prelazu detaljnim pregledom autobusa koji saobraća na relaciji Beograd-Prag sprečili pokušaj krijumčarenja starih kovanica. Ličnim pretresom putnika DM iz Kule u torbici koja služi i za lična dokumenta pronađeno je ukupno 32 komada starih kovanica, i to 16 komada iz perioda Rimskog carstva, 10 komada iz perioda Kraljevine Jugoslavije, 5 komada iz perioda Socijalističke federativne republike Jugoslavije i jedan švajcarski franak iz 1970. godine. U saopštenju Uprave carina se navodi da zbog specifičnosti i vrste robe vrednost kovanica biće utvrđena nakon stručne analize, a protiv putnika DM biće pokrenut prekršajni postupak. Za praznike bez suza ne kupujte pirotehnička sredstva. Počela je prodaja petardi i pirotehničkih igračaka na subotičkom novogodišnjem vašaru. Iako je prodaja legalna, nepravilno korišćenje i zloupotreba pirotehnike su kažnjivi po zakonu. Tako je za javnu upotrebu ovih sredstava, osim novčane, predviđena i zatvorska kazna do 60 dana. Na gradskim ulicama pred novogodišnje praznike gotovo na svakom ćošku se bacaju petarde. Pojedini Subotičani smatraju da predpraznično vreme nosi problem ugrožavanja bezbednosti nelegalnom upotrebom pirotehničkih sredstava. Ko čovjek kaže uđeš, paljač, pazi se, to tako. To je najveći da ja ne koristim petarde, ni ne volim. A zašto? Zato što je opasno. Ne kupujem uopšte. I mislim da se to treba zabraniti, apsolutno. Smeta starim ljudima, deca mogu da nastradaju. Toliko znam iz ranijih dogodovština i pretpostavljam da mnogi tako misle kao ja. Prodavci petardi i drugih pirotehničkih sredstava kažu da decu ne treba plašiti petardama. Svaki proizvod ima deklaraciju i uputstvo za upotrebu. Na vašarima se mogu prodavati pirotehnička sredstva prvog i drugog razreda, u šta spadaju bengalske šibice, male petarde koje spadaju u prvi razred i petarde, rimske svećice, malo vatrometni bicikl, bengalske baklje i topovski pucnji koji spadaju u drugi razred. Sredstva prvog razreda mogu se prodavati tokom cele godine i licima mlađim od 18 godina, dok se one iz drugog razreda mogu prodavati samo starijim od 18 godina. Znači da su razred 2 sa malo jačim punjenjem, tako da se ne može davati klincima, a ovo su zezalice koje idu bez problema i za manje decu i znaju oni to već. Dovedu tate i mame kada hoće nešto odavde da kupe, tetke, strine i ostalo. Upotreba pirotehničkih sredstava nije dozvoljena u zatvorenim prostorijama kao i na prostoru gde se okuplja veći broj ljudi. Pripadnici policijske uprave će protiv svakog ko neovlašteno prodaje ili nepropisno koristi ova sredstva podneti odgovarajuće prijave nadležnim sudovima.
Do nove godine ostale su još tri nedelje, a većina naših sugrađana još uvek nije odlučila gde će proslaviti najluđu noć. Ugostitelji su, kao i svake godine, pripremili bogatu ponudu. Za doček u subotičkim kafićima i restoranima potrebno je izdvojiti od 2000 do 6000 dinara. Kada praznična atmosfera zahvati grad i u decembru zasijaju okićene ulice, neizbežno pitanje u skoro svakom razgovoru je gde ćeš za novu godinu. Na ovo pitanje neki naši sugrađani još uvek nemaju odgovor. Drugi pak znaju da će novu godinu dočekati u provereno prijatnoj kućnoj atmosferi. Kući verovatno sa drugaricama i sa ćerkom naravno. Ostaću kod kuće. Pa ne znam, eto da razbijemo kliše. Iskreno nismo još razmišljali nešto. Kako bude ono, da li će možda raditi ili će biti slobodan, vidjet ćemo. U svim restoranima koji organizuju doček nove godine pripremljen je bogat meni, karta pića je raznovrsna, a u mnogima će se smenjivati orkestri, pa će gosti moći da uživaju i u narodnjacima i trubačima, ali i u popu i roku. Ugostitelji kažu da se veće interesovanje građana tek očekuje. Pa kao i svake godine u ovo doba, polako se pod navodnicima zahuktava, znači sad u ovom terminu, otprilike u narednom periodu, sve češće zvone telefoni i sve češće se ljudi interesuju. Ono što smo ove godine ponudili našim gostima jeste svečana večera, bogata novogodišnja trpeza i čaša šampanjca u ponoć. Cena ovakve kombinacije iznosi 30 eura po osobi. Potrudili smo se da to zaista bude jedna pristupačna cena. U gradskoj kući su nam potvrdili da će i na gradskom trgu biti organizovan doček, ali se još uvek ne zna ko će uveseljavati naše sugrađane u novogodišnjoj noći. Predstavnici gerontološkog centra boravili su u okviru Evropske socijalne mreže proteklog vikenda u Briselu. Tamo su sa predstavnicima 23 zemlje razgovarali o koracima koji bi trebalo biti preduzeti u narednom periodu u oblasti socijalne zaštite. Ocenjeno je da ustanove socijalne zaštite u Vojvodini spadaju u kategoriju srednje razvijenih ispred Grčke, Rumunije, Portugala pa i Španije. Kako bi se poboljšao kvalitet, u narednom periodu potrebno je raditi na stvaranju menadžerskih sposobnosti upravnika socijalnih ustanova, koji neretko nemaju veoma potrebna, posebno u vreme ekonomske krize, znanja iz ekonomije i prava. Težište je stavljeno na neke dve stvari što se tiče nas, pogotovo domova za stare, odnosno pružanje usluga za starije osobe, jeste dakle razvoj tih menadžerskih osobina u situaciji kada je finansijska kriza, nažalost, još uvek nije pri kraju, ali će i posljedice trajati znatno duže. I druga stvar jeste decentralizacija samih usluga. Dakle, kao što i reformski dokumenti naše vlade predviđuju da se ne grade više ogromne institucije, nego da eventualno, ukoliko je to neophodno, prave se manji domovi, ali da se što više otvara servisa na taj način što će se usluga pružiti na mestu gde potreba nastaje, dakle, u samom domu korisnika. Zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 8.30 do 11 časova u naseljima Gornji Tavankut, Donji Tavankut i Kaponja. Slede sportske informacije. U utakmici hokejaške Mađarske lige ekipa Spartak Tisa Volan pobedila je kao gost ekipu Ujpešti rezultatom 3:1. Ovo je sigurno najbolji meč ekipe Spartaka u ovogodišnjem takmičenju. U drugoj i trećoj trećini ekipa Spartaka je apsolutno dominirala i ovako mala rezultatska razlika je isključivo zbog dobrih, ali i srećnih odbrana domaćeg golmana, ali i nespretnosti igrača Spartaka. Golove za Spartak postigli su Roža Heđi Guzina i Lecković. U velikoj većnici gradske kuće održane promocije knjige K2 Uže nad Ambisom, autora Milivoja Erdeljana. U knjizi je opisana ekspedicija u kojoj je život izgubio naš sugrađanin planinar Dren Mandić, a knjiga je bogato ilustrovana fotografijama i raznim zapisima sa ekspedicija. Grad Subotica je pružila pomoć oko izdavanja ove knjige, kao i za realizaciju izrade spomenika Drenu Mandiću u Dudovoj šumi. Eto, na takav način, tokom tih nekoliko godina, učestvujući u tom projektu, pisali smo i knjigu Svi zajedno, koju je konačno uobličio Milivoj Erdeljan, i to je ugledalo svetlost dana. Evo, pre nekih desetak dana knjiga je promovisana svečano u Izvršnom veću Vojvodine, a evo sada je promovisana i u Subotici. Knjiga je, dakle, ilustrativna, ona ima mnogo lepih fotografija, govori o tim ekspedicijama, govori o tom prostoru, o ljudima, čak i u načinu ishrane i, naravno, o samom penjanju i o ekspediciji. Po rečima meteorologa, sutra nas očekuje promenljivo vreme. Evo detalja.
Meteorolozi za sutra predviđaju promenljivo oblačno, povremeno sa kišom, popodne sa susnežicom. Duvaće jak severozapadni veter. Minimalna temperatura 8 stepeni Celzijusovih, a maksimalna dnevna 12 stepeni. Očekivano pogoršanje biometeoroloških prilika imaće nepovoljan uticaj na sve osetljive osobe, pa im se savjetuje da smanje uobičajene aktivnosti i striktno poštuju savete lekara. Srčani i psihički bolesnici kao i asmatičari će biti posebno osetljivi. Tipične meteoropatske reakcije vezane za prolazak hladnog fronta mogu biti izražene i u jakoj formi. Učesnicima u saobraćaju je neophodna maksimalna koncentracija. Sledi kratko podsjećanje na vesti dana. Siva ekonomija, rad na crno, slaba naplata potraživanja, drakonske kazne i kontrole su najčešći problemi privrednika u regionu, pokazalo istraživanje Regionalne privredne komore. U toku su završni radovi na preseljenju i otvaranju objekta Subotičkog turističko-informativnog centra. Za javnu upotrebu petardi i ostalih pirotehničkih sredstava, osim novčane, predviđena i zatvorska kazna do 60 dana. Većina Subotičana još uvek nije odlučila gde će proslaviti najluđu noć. Cena dočeka u kafićima između 2 i 6 hiljada dinara. Ukoliko ste nešto propustili, sve vesti možete pročitati na našem sajtu ueko.rs, gde također možete pogledati video priloge, ali i komentarisati aktuelna dešavanja. Gledali ste Infoblok, ostanite i dalje uz program UEko televizije.